Agencija za privredne registre počeće od 1. januara naredne godine pružati uslugu elektronske registracije preduzetnika. Već od ponedjeljka, prema riječima direktora Kancelarije za IT i e-upravu Mihajla Jovanovića, građani Srbije će moći da se, kako ističe, lakše i jeftinije registriraju kao preduzetnici zahvaljujući novoj usluzi APR-a, koja će proceduru registracije u potpunosti obaviti putem interneta, od podnošenja zahtjeva do dobijanja rješenja. Digitalizacija jeste jedan od najvećih prioriteta Vlade Republike Srbije, koja je našla svoje mesto i u ekspozeu premijerke Ane Brnabić. Digitalizacija prožima različite sfere našeg života, i poljoprivredu, i zdravstvo, i prosvetu, a kada je u pitanju javna uprava, govorimo o elektronskoj upravi. Šta je cilj? Želimo da imamo ekonomičnu, efikasnu, transparentnu javnu upravu, a recept za to je moderna i svima dostupna elektronska uprava. Pripremljenim nacrtom izmjenama i dopunama zakona o privrednim društvima predviđeno je uvođenje elektronske registracije i za osnivanje privrednih društava, koja će za jednočlana društva sa ograničenom odgovornošću DOO početi odmah poslije stupanja na snagu zakona. Zamjenik stalne predstavnice programa Ujedinjenih nacija za razvoj u Srbiji je kazala da se zacrtani ciljevi u procesu reforme javne uprave sprovode što kvalitetnije. Očekuje se da će oko 32.000 preduzetnika i oko 6.300 preduzeća sa jednim članom koje se osnuje godišnje, što predstavlja oko 95% svih registracija u APR-u na godišnjem nivou, imati koristi od ove intervencije. Direktor APR-a Zvonko Obradović naveo je da će elektronska registracija biti jeftinija od registracije u papirnom obliku, jer, kaže, naknada za uslugu elektronske registracije iznosi 1000 dinara, dok je registracija u papiru 1500 dinara. Ovde više nema pečata, ovde se gubi i korak, dakle, sve se spaja maltene u jedan korak. To je korak popunjavanja aplikacije, registracije i svega, i verujemo da ćemo sve to uspeti da objedinimo. Ne bih se sada bavio predviđanjima jer se i drugi bave reformama, međutim, nadamo se da ćemo u ovom segmentu gdje smo 32. na svetu ući u krug barem prvih 20 zemalja, ako ne i nešto više. Jovanović je objasnio da je cilj elektronske uprave da se svi poslovi u prvom trenutku završavaju samo jednim dolaskom na šalter, a da će država za privredu i građane obavljati cjelokupan posao. U drugom koraku, kaže, cilj je da sve te aktivnosti mogu da se obave putem interneta bez dolaska na šalter.